Iz Dobojske boračke organizacije kažu da su uglavnom zadovoljni s provedenim aktivnostima u proteklom periodu. Zahvaljujući dobroj saradnji sa gradskim vlastima pomažu najugroženije borce kroz podjelu jednokratnih novčanih pomoći. Prema riječima gradonačelnika Doboja postoji ideja za izgradnjom spomen parka sa centralnim spomen obilježjem u porti spomen hrama rođenja Presvete Bogorodice, mjesto koje će biti posvećeno za oko 1800 boraca sa područja ove lokalne zajednice koje su svoje živote dali za stvaranje Republike Srpske i odbranu grada Doboja. Mi ćemo ga nazvati ili 9. januar ili Srpski borac, tako da je to nešto u perspektivi gdje krećemo eksproprijaciju zemlje, ali svakako to ćemo zajedno sa boračkom, znači nećemo da namećemo, već tražimo da kroz dijalog dođemo do rješenja, jer je zamišljeno da to bude i veći park nego postojeći i da u kompletu, znači urbanistički, da se i riješi, da to bude jedno od mjesta centralnih u gradu Doboju. Mislim da je to jedno od dobrih rješenja za koje bi trebali da otvorimo jednu raspravu i možda čak sazvati Skupštinu gradske boračke organizacije gdje bi iznijeli prednosti tog mjesta za gradnju tako jednog spomenika i spomen parka. Pa pred nama je, mislim da smo blizu rješenju i da je to nešto što će biti među boljim rješenjima u Republici Srpskoj. Kako je rečeno, i u narednom periodu nastavlja se dobra saradnja gradske boračke organizacije sa gradskim vlastima. Sve primjedbe i sugestije boračke populacije bit će uvažene, a sve sa ciljem da se poboljša položaj onih koji su stvarali Srpsku. Iz gradske uprave kažu da će, iako nije u njihovoj nadležnosti, pomoći borcima putem dopunskih prava. Proslavi Mitrovdana u Doboju prisustvovali su borci, članovi porodica poginulih boraca, predstavnici Dobojske gradske uprave, kao i organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata.